U delegaciji su pored Sorena Palumbe bili i Hayley Barnaki, direktorka zadužena za inkluzivne škole, Panos Vazeos, predstavnik Niakros fondacije i predstavnici specijalne olimpijade Ifa Goodson, menadžer projekta, Ilsa Hemermaj, specijalista na projektu zdravih sportista i Aleksandar Stanojević, direktor. Delegacija se sastala sa gradonačelnikom Vladanom Vasićem i njegovim saradnicima. Posle sastanka Soren Palumbo rekao je da mu je drago što su u Pirotu, koji po pitanju inkluzivnog sporta predstavlja primer dobre prakse. Projekat koji se realizuje u Pirotu obuhvata 14 zemalja. Značajan je doprinos inkluziji osoba sa intelektualnom ometenošću i njihovoj boljoj društvenoj integraciji i socijalizaciji. Zahvaljujem gradu Pirotu koji je primer dobre prakse kako lokalna zajednica može da podrži program kao što je specijalna olimpijada. Ovo je primer kako zajednički rad lokalne zajednice i rad kluba daju rezultate van granica jedne zemlje. Zadovoljan sam tom ocenom, verovatno je ta ocena proizašla iz našeg dugogodišnjeg rada, a to znači da mi sportiste koji učestvuju u specijalnoj olimpijadi Srbije tretiramo na isti način kao i sve ostale sportiste. I da sportski klub Mladost koji se bavi ovom populacijom dobija na isti način sredstva kao što dobiju i drugi sportski klubovi, a sa druge strane, kada gradimo infrastrukturu, gledamo da ona bude prilagođena svim ljudima u Pirotu. To je nekad u prošlosti možda rađeno sa manje efikasnosti, pa to pokušavamo da ispravljamo, ali novi sportski objekti imaju standarde da se koriste od svih ljudi podjednako. Dva sportska objekta koje smo uradili u poslednje vreme, kao što je omladinski stadion i bazen, su prilagođeni osobama sa specijalnim potrebama. Pored toga sa američkom ambasadom i američkom vojskom smo uradili jedan dobar objekat za nevladine organizacije koje se bave sa ovom populacijom. Tamo postoje takođe sportski tereni koji koriste i okolna deca i upravo ta inkluzija i druženje sa redovnom populacijom je takođe nešto što odlikuje Pirot. Projekat podržava grčka fondacija Niakros. Predstavnik ove fondacije, Panos Vazeos, kaže da su prepoznali važnost procesa inkluzije. Prepoznali smo važnost procesa inkluzije i spajanja specijalnih i redovnih škola i stvaranje inkluzivnih sportskih timova kao dobar primer. Ovo je naš prvi projekat sa specijalnom olimpijadom. Do sada smo radili samo sa specijalnom olimpijadom Grčke. Ovo je globalni projekat i cilj je da se tokom naredne tri godine priključi 1500 škola i da onda možemo da kažemo da je pola miliona dece sa i bez posebnih potreba upoznato sa procesom inkluzije kroz sport. Ovo je prva poseta Srbiji i Pirotu koji je primer najbolje prakse onoga što naša filantropska fondacija i specijalna olimpijada podržavaju. Delegacija je posetila školu za osnovno i srednje obrazovanje Mladost i osnovnu školu 8. septembar. Direktorka škole 8. septembar kaže da je pre dva meseca škola potpisala memorandum o saradnji sa fondacijom koja organizuje specijalnu olimpijadu. Zapravo ovo vrlo znači deci koji imaju drugačije i posebne potrebe da zajedno sa decom iz redovne škole učestvuju u raznim sportskim aktivnostima. Zapravo kroz sve te aktivnosti oni razvijaju sebe, svoje potencijale, shvataju da je različitost bogatstvo zapravo ne prepreka i u međusobnom druženju se povezuju i jačaju svoju ličnost. Jade, nama je vrlo drago što su odabrali našu školu da posete jer mislimo da smo doprineli onom globalnom procesu inkluzije i afirmaciji dece sa potrebama, pre svega akcenat na njihovim mogućnostima, a ne na različitostima kao što ljudi uglavnom doživljavaju decu sa smetnjama u razvoju. Ovo je veliki korak i za nas i za našu školu, s obzirom da svi radimo na istom zadatku, to je najbolji interes deteta i rušenje predrasuda što se tiče i dece sa smetnjama u razvoju njihovih porodica. Inkluzivna košarkaška ekipa iz Pirota je na nedavno održanoj specijalnoj olimpijadi u Abu Dabiju osvojila srebrnu medalju.